Poštovani posetioci, dobar dan. Velika mi je čast i zadovoljstvo što mogu da najavim jubilarni koncert povodom 25 godina delovanja radionice za klavirsku muziku profesorke Milanke Mišević. Tu je naša profesorka. 25 godina deluje kao zaista dug period, međutim, zapravo njena pedagoška delatnost traje mnogo duže od toga, već više od pola veka. Milanka Mišević se rodila u Splitu 1934. godine, školovala se u Sarajevu kod sjajne profesorke Matusije Blum, a najveći deo svoje pedagoške delatnosti je vezala za Beograd. Najpre dugo godina kao profesorka u muzičkoj školi Josip Slavenski, a zatim i na Fakultetu muzičke umetnosti, gde je otišla u penziju u zvanju samostalnog stručnog saradnika. Dobitnica je velikog broja nagrada i priznanja za svoj pedagoški rad, uključujući ovogodišnju nagradu za životno delo, koja nosi naziv njene profesorke Matusije Blum. To je nagrada za izuzetne pedagoške rezultate i svestrano delovanje u obrazovanju generacija pijanista. Tako da molim vas da još jednom pozdravimo našu profesorku. Povod za osnivanje, zvanično promovisanje radionice zapravo je bio jedan koncert koji se desio upravo u ovoj sali, upravo u ovom promenadnom terminu, 12. decembra 1993. godine, kada je bila promocija zbirke Radost savremenog klavirskog zvuka. Profesorka je objavila jednu antologiju u 4 toma, gde je odabrala najzanimljivije i najreprezentativnije primere muzike 20. veka za korišćenje u pedagoškoj literaturi, ali i za koncertne nastupe, tako da je zapravo taj prvi zvanični nastup radionice bio promocija te zbirke i otad je priređeno više od 200 koncerata na različite teme u različitim salama u Beogradu, širom Srbije, pa nešto od toga i u inostranstvu, samostalni koncerti pojedinih članova radionice. Svi smo mi nekako uz našu profesorku stasavali, sazrevali, postali ono što smo danas. Tu su muzičari različitih profila, ali sve nas nekako vezuje ljubav prema profesorki i ljubav prema klavirskom zvuku. Trudili smo se da negujemo repertoar koji se ne nalazi tako često na koncertnim programima, dakle i savremenu muziku, veliki broj dela domaćih kompozitora, međutim svirali smo i engleski virginaliste, dakle i taj neki stari repertoar, pa i ono što je neki kanon klasične muzike. Da ne bih ja sad previše pričala, odmah ću krenuti sa najavom programa. Najpre ćemo čuti Lenu Jovanović, koja će izvesti kompoziciju Bohuslava Martinua, Kolumbina pleše. Lena Jovanović je učenica 5. razreda muzičke škole Kosta Manojlović u klasi Nevene Stojanović, koja je pak bila dugogodišnja učenica profesorke Milanke, evo sedi pored nje, tako da je Lena na neki način Milankino pedagoško unuče. Odabrali smo ove lutke zbog toga što je to bio jedan od velikih projekata radionice za klavirsku muziku u saradnji sa muzičkom omladinom. Evo, to su ove lutkice ovde, tu je postojao čitav jedan multimedijalni spektakl gde je izvođen program posvećen lutkama u klavirskoj muzici 20. veka, što je opet naziv jedne zbirke koju je profesorka priredila i objavila. Tako da će i moj nastup nakon Lene biti posvećen lutkama. Izvešću 5 stavova iz svite Aitora Villa-Lobosa, brazilskog kompozitora, koja je posvećena lutkama. Svita nosi naziv Porodica lutaka i tu su zapravo različite lutkice gde on koristi brazilske ritmove, brazilske narodne pesme u jednom, da kažem, savremenom i vrlo virtuoznom aranžmanu, pa ćemo videti lutkicu od papira koja se leluja na vetru, jednu veselu crnkinju koja igra svoj ples, lutku od gline koja se okreće na točku, siroticu, krpenu lutku koja prosjači i peva svoju tužnu pesmu i na kraju jednog veselog pajaca. I nakon toga Lana Jelenković i Marija Sabljić izvešće komade iz svite La Belle Excentrique Erika Satija, francuskog avangardiste sa početka 20. veka. To su Valcer i Can-Can. Erik Satie, takođe, to je bio jedan od velikih projekata radionice za klavirsku muziku, gde smo mi izveli skoro celokupna njegova dela na nizu koncerata, između ostalog upravo i u ovoj dvorani.
Lana Jelenković je orguljašica i čembalistkinja. U Nemačkoj je završila obuku za konstruktora i reparatora orgulja, što je jedna velika retkost u našoj sredini, a zaposlena je u baletskoj školi kao umetnički saradnik za savremeni i klasični balet, a Marija Sabljić radi kao umetnički saradnik, korepetitor u muzičkoj školi Josip Slavenski. Dakle, najpre Lena Jovanović.
Zadovoljstvo mi je sada da najavim Miloša Pavlovića, pijanistu i jednog od prvih učenika iz klase profesorke Milanke Mišević u muzičkoj školi Slavenski. Miloš je nakon diplomskog ispita kod profesorke Milanke završio studije klavira na Beogradskom fakultetu muzičke umetnosti u klasi Igora Laska. Nakon toga usavršavao se u Italiji nekoliko godina, a sada radi u zvanju vanrednog profesora na katedri za klavir Fakulteta muzičke umetnosti. On će svirati etide Aleksandra Skrjabina i prelid Sergeja Rahmanjinova. Nakon toga slušat ćemo Mariju Brajkovića i Radoslava Spasića, koji će izvesti dve romanse Igora Stravinskog, značajnog ruskog kompozitora 20. veka. Romanse nose nazive Proleće i Sveta rosa. Marija Brajković je sopran i muzički pedagog, zaposlena je kao nastavnik muzičke kulture u Sportskoj gimnaziji u Beogradu. Radoslav Spasić je muzički pedagog i multiinstrumentalista, a zaposlen je u reprezentativnom orkestru Garde kao profesionalni muzičar.
sledeći blok našeg programa posvećen je kamernoj muzici. Imali ste prilike na početku koncerta da čujete jednu od Milankine pedagoške unučadi, a sada ćete čuti i njenu pravu unuku. Naime, sledeća tačka na programu jeste 5 komada za 2 violine i klavir Dmitrija Šostakovića. Njih će izvesti trio u sastavu Jelena Mišević-Vilke i Milena Vilke violine i Rada Pećanac klavir. Jelena Mišević-Vilke je ćerka profesorke Milanke Mišević, diplomirala je violinu na Beogradskom fakultetu muzičke umetnosti u klasi profesorke Fern Rašković i bila je njen prvi asistent, a već pune 32 godine, od 1986. godine, živi i radi u Frajburgu u Nemačkoj, gde je aktivna kao kamerni muzičar iz zapažene karijere, kao muzički pedagog i takođe svira u Simfonijskom orkestru Frajburga. Milena Vilke je ćerka Jelene Mišević i unuka profesorke Milanke. Počela je da svira violinu sa samo 2 godine, jer se naravno želela da se ugleda na svoju majku, pa je onda tako kao veoma talentovana učenica, veoma rano upisala i studije muzike i vrlo rano diplomirala i već sada je dobitnica velikog broja nagrada na značajnim svetskim konkursima. Trenutno se nalazi na postdiplomskom usavršavanju u Berlinu. Rada Pećanac je pijanistkinja, bila je prva učenica, prvi diplomac u klasi profesorke Milanke Mišević u školi Slavenski, već dugo je angažovana na Fakultetu muzičke umetnosti, gde radi u najvišem zvanju samostalnog umetničkog saradnika na katedri za duvačke instrumente. Nakon ovog trija slušat ćemo i 2 solo pesme Milanke Mišević. Pored svoje pijanističke i pedagoške delatnosti, profesorka se bavila i komponovanjem, uglavnom za glas i klavir, tako da je jedan od rezultata te njene, da kažem, sporedne delatnosti bila i zbirka 5 romantičnih pesama, objavljena 1999. godine u izdanju Studentskog kulturnog centra. Danas ćemo slušati 2 pesme. Najprije ćemo pesmu U zimski dan na tekst Desanke Maksimović izvesti Marija Brajković i ja, a nakon toga pesmu Biljana na tekst Radovana Blagojevića izvešće bariton Boris Papak i kao umetnički saradnik nastupit će Miloš Pavlović. Boris Papak je student 4. godine muzičke pedagogije i 3. godine solo pevanja u klasi Ljudmile Gros na Fakultetu muzičke umetnosti i dobitnik je brojnih nagrada.
Na početku poslednjeg bloka današnjeg programa slušat ćemo prelit broj 2 Vere Milanković u izvođenju Lane Jelenković. Vera Milanković je naša draga profesorka, značajna srpska kompozitorka savremena, a provela je svoj radni vek na katedri za solfeđe Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu i takođe je dugo godina bila umetnički saradnik dečijeg hora Kolibri. Članovi naše radionice premijerno su izveli veliki broj kompozicija profesorke Vere Milanković za klavir i za razne kamerne sastave. Nakon toga slušat ćemo još jednu kompoziciju domaćeg kompozitora. U pitanju je profesor Vladimir Tošić, jedan od pionira muzičkog minimalizma u srpskoj muzici i danas jedan od najizvođenijih naših kompozitora u inostranstvu. Slušat ćemo njegovu kompoziciju Altus, a izvešće je klavirski duo Aleksandar Đurov i Radoslav Spasić. Radoslava ste već čuli, a Aleksandar Đurov je završio studije dirigovanja na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu i trenutno je šef dirigent reprezentativnog orkestra Garde. I na kraju ćemo slušati Milenu Vilke i Radu Pećanec, koje će izvesti Nokturnu u cis-molu Frederika Chopina za klavir u preradi za violinu i klavir i nakon toga mađarski ples broj 1 u G-molu Johannesa Brahmsa. Vaš voditelj na današnjem programu, moja malenkost, Ivana Medić, ja sam doktor muzikologije i viši naučni saradnik Muzikološkog instituta Srpske akademije nauka i umetnosti.
Molila bih vas da još jednom sada pozdravimo našu dragu profesorku Milanku i sve današnje izvođače. Hvala vam još jednom što ste bili